opština Andrijevica u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede i Direkcijom javnih radova u prošloj godini uradila je rekonstrukciju 2 km vodovoda kojim se napaja grad Andrijevica i 6 okolnih sela. U ovoj godini smo planirali i obezbijedili sredstva na nastavak rekonstrukcije tog vodovoda u dužini od 7 km. Ono što je važno, to je da je ovo od kapitalnog značaja za našu opštinu, zato što se ovim projektom s jedne strane minjaju azbestno-cementne cijevi koje su škodljive po ljudsko zdravlje, a s druge strane, na jednom dijelu cjevovoda projekat je prilagođen gradnji male hidroelektrane instalisane snage 500 kW koja će s finansijske strane u značajnoj mjeri unaprijediti finansijsku situaciju u Andrijevici.